Ministar komunalne privrede, infrastrukture, prostornog uređenja, građenja i zaštite okoliša kantona Sarajevo Almir Bečarević uputio je vladi federacije zahtjevu u kojem traži smanjenje cijene gasa za najmanje 30%. Ministar Bečarević naš je gost u nastavku. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i hvala na pozivu. Vi tvrdite da je umanjena cijena za 30% realna cijena gasa. Na osnovu kojih parametara? Pa prvo, doći će do redovnog smanjenja cijene prirodnog gasa zbog pada nafte i nafte i derivata u proteklih 9 mjeseci, što smo osjetili na benzinskim pumpama, jer prije pola godine ili godinu cijena derivata na benzinskim pumpama je bila negdje za litar oko 3,60-3,70, danas je to 2,4-2,5 kajmova, tako da će taj pad koji je prouzrokovan padom nafte i nafte derivata uticati i na smanjenje, redovno smanjenje cijene prirodnog gasa od Gazproma. Drugi parametar je onaj, a to je svi pokazatelji poslovanja iz Energoinvesta, gdje je ogromna razlika u cijeni između prodajne i nabavne, gdje ima dovoljno prostora da se i tim smanjenjem te razlike utiče da to smanjenje cijene prirodnog gasa bude što veće, i moja procjena otprilike negdje da se ona može kretati na razini oko 30%. Iz Energoinvesta kažu, navode zapravo da je vaš zahtjev upućen bez navođenja tržišnog, odnosno ekonomskog osnova, i kažu da vaš zahtjev nije realan. Kako to komentarišete? Ja sam uputio zahtjev prema dva resorna ministra. Znači, onima koji predlažu kalkulaciju cijene prema vladi federacije. I njih sam zamolio da pogledaju tu kalkulaciju cijene, odnosno dao sam određene naznake šta može uticati na to da se cijena smanji za 30%. Dobio sam odgovor od Energoinvesta, iako nisam uopšte imao namjeru da komuniciram sa Energoinvestom, jer smatram da je valjda i Energoinvestu od interesa da cijena gasa za građane, ne samo u kantonu Sarajevo, nego u kompletnoj federaciji, bude što manja. Zašto su reagovali, zaista mi nije jasno, ali mogu i razaznati u odgovoru koje su im namjere, a to je ono što sam i znao, pa sam zato pisao ovim prema dva ministra u federalnoj vladi, jer oni sam znao da neće uopšte reagovati na to, odnosno oni će napisati kako ne može, a ne kako može. A s druge strane, kako može? Pa evo, vrlo jednostavno, znači, ja bih ih podsjetio na izvještaj Ureda za reviziju, znači nije ovo ovaj ministar pisao, ovo je izvještaj Ureda za reviziju, u kojem Ured za reviziju za izvještajnu godinu 2021. godinu konstatuje da je Energoinvest po osnovu prodaje gasa ostvario prihode od 108 miliona, a da ga je ta isti gas koštao 102 miliona. Znači, razlika u cijeni 6 miliona maraka, ali ovdje treba podsjetiti da je Energoinvest tek od 7. mjeseca, znači od polovine 2021. godine, faktički zadužen za samostalno da prodaje gas prema svim potrošačima u federaciji. Znači, imali su razliku u cijeni od 6 miliona maraka, to Ured za reviziju konstatovao. Ta razlika u cijeni se dalje povećava u 2022. a bojim se da je to sada i u 2023. Ujedno, izvještaj sa SASE, znači ono što oni moraju dostaviti, znači opet ovaj izvještaj javno objavljen, gdje su imali u prošloj godini prihode ukupne od 208 miliona maraka, a na ino tržištu su imali 27 miliona. Znači, 27 miliona od 208 miliona, čini mi se da to je 10%, znači 90% prometa Energoinvesta čini prirodni gaz. U toj činjenici ja mislim da je bolje i za njih da im ne govorim koliko su ostvarili razliku cijeni u 2022. godini, i to sam zamolio ministre da pogledaju i da jednostavno naprave tako da svima nama bude ugodno, odnosno pokušao sam im objasniti, i to govorim već odavno. Mi imamo trenutno u kantonu Sarajevo 10.000 priključaka. Nešto ćemo kasnije govoriti o tome, gospodine Bečaroviću, ne možemo sve u odgovoru na prvo pitanje. Nećemo se dalje baviti poslovanjem Energoinvesta. Investa postoje nadležne institucije, to nije naša tema. Međutim, evo kažete, uputili ste inicijativu, odnosno zahtjev dvojici resornih ministara u federaciji. Jeste li dobili odgovor nekoga od njih?
I budući da cijenu prirodnog gasa u konačnici određuje vlada federacije, očekujete li da će biti sluha za vašu inicijativu, posebno ako imamo u vidu da smo mi i u prošlosti imali sličnu situaciju da se smanjuje cijena i goriva i nafte i naftnih derivata, ali se cijene prirodnog gasa i osnovnih životnih namirnica nama građanima nisu drastično mijenjali. Imate li osnova za optimizam da će ovoga puta biti drugačije? Vidite, svi argumenti su iz, znači ne želim ja da se bavim poslovanjem Energoinvesta, nego jednostavno traže oni na bazi kojih podataka. Evo ja im dajem podatke, znači, odnosno ja sam te podatke dostavio predmetne, odnosno nadležnim ministrima. Znači njih sam upoznao, znači uopšte se nisam htio baviti s ovim. Ono što bi ja želio je upravo to da se dobro pogleda kalkulacija, da se vidi kretanje, odnosno obavijest koja će doći od strane Gazproma po pitanju smanjenja cijene prirodnog gaza, jer sad ovdje želim da javnost upoznam da jednostavno mi trenutno u kantonu Sarajevo imamo, znači, 10.000 priključaka gdje uopšte nije registrovana potrošnja prirodnog gaza zbog cijene. Zamislite šta znači to za okolinu. Imamo narednih 5 do 10.000 potrošača gdje je registrovana potrošnja vrlo mala, znači samo kuhanje i topla voda. Znači jednostavno ja apeliram na ministre da i radi onoga što nam se desilo i ovo protekle zime, a to je drastično pogoršanje zagađenosti zraka u kantonu Sarajevo, a jedan od razloga je i ovo, jer građani sve manje troše prirodni gas, imamo pokazatelje i za to, a opet imamo prostora da dignemo razinu potrošnje prirodnog gasa i faktički gotovo možda ne u potpunosti, ali velikim dijelom očistimo zrak, jer oni koji koriste čvrsta goriva mogu, ili ovi koji su sigurno prešli na čvrsta goriva, a imaju priključke, pa logično bi bilo da ih vratimo na prirodni gas, jer razina potrošnje u Sarajevu se može povećati, jer ove godine možda trebalo biti potrošeno negdje oko 130 miliona kubika gasa, a ona može ići i do 180 miliona kubika gasa. Znači jednostavno činimo dobro sebi, svi, da tako kažem, sa manjom cijenom gasa, ali na ovaj način kako sada se vodi i vode politike, odnosno ona cijena koja je trenutno od 1,25 kajmova je zaista enormna cijena, ona nikad nije bila. Imali smo još veću od 1,37. Znači jednostavno ovdje je akcija, dajte, smanjite koliko se god može više kako bi jednostavno u narednu sezonu grijanja ušli, odnosno radili sad tokom ljeta, da se jednostavno potrošači priorijentišu na prirodni gas, da ne bi imali ovo što smo imali protekle zime. Znači namjere su... Gospodine Bećarević, jasno je kakav je vaš zahtjev, međutim zašto niste tražili retroaktivno smanjenje cijene prirodnog gasa, jer bi to građanima iz ekonomskih razloga napravilo značajnu razliku. Mi smo na kraju sezone grijanja i prirodni gas, potrošnja će se uglavnom prirodno smanjiti u ovim ljetnim mjesecima i proljetnim, smanjit će se i zagađenje. To je nešto što viđamo iz godine u godinu, potpuno nezavisno od cijene gasa, od visine cijene gasa. Zapravo za sve to vrijeme većina korisnika koji koristi prirodni gas plaća samo održavanje. Da. Zašto onda niste im išli da se retroaktivno smanji ta cijena gasa ili barem da ona bude za 30% manja od početka nove sezone grijanja? Pa vidite, ja sam ministar 7 dana i prvo što sam uradio upravo u ovom pravcu da bi upravo u oktobru ovo smanjenje bilo reflektirano za narednu sezonu grijanja. Što se tiče retroaktivnosti, ako federalna vlada može, ja podržavam to, znači apsolutno nisam sporan u tome, jer ako može uzeti taj novac koji imao na razlici u cijenu energije i vratiti potrošačima, ja nemam ništa protiv toga. Ja samo kažem da se uđe u kalkulaciju cijene, znači da se provjeri ono što je, da tako kažem, po mom mišljenju iznimno skupo i sva ova priča koja je nastala evo danas odgovorom Energoinvesta, ona se može riješiti za 5 minuta. Samo neko objavi rusku fakturu ili kažu cijenu gaza. Jer ako direktor Srbijagasa u Srbiji javno izađe i kaže kolika je trenutna cijena gasa u Srbiji, a ona je 360 dolara, ja ne vidim zašto ne bi mogli iz Energoinvesta reći javno kolika je ta cijena i onda ćemo doći u vašu emisiju i napravit ćemo kalkulaciju cijene gasa za 10 minuta. Znači jednostavno ovdje se krije određena stvar, isto tako kao što se krije u 2021. godine. Pazite podatak, kada je federalni parlament tražio od Energoinvesta da im se dostavi faktura, nikada Energoinvest nije tu fakturu dostavio u federalni parlament. Pazite, zakonodavni organ. Znači jednostavno ima određeni stvari
koji se kroz izvještaje vide, ali ja opet kažem, bilo bi lijepo da trenutna vlada koja je imala istorijsku cijenu gasa od 1,37 sada napravi istorijski progres i smanji tu cijenu gasa, a ako oni neće, valjda ovi koji novi dolaze će uraditi to i jednostavno omogućiti građanima i potrošačima da plaćaju manje, makar od ove naredne sezone grijanja, jer ona će doći za 5-6 mjeseci, znači nije to za 5 ili 10 godina, tako da jednostavno hajmo stvarati preduslove za narednu sezonu. Ako ovo može, što ste rekli, ja podržavam i retroaktivno, ja nemam ništa protiv toga. Tako da evo, nek samo sagledaju, jer će im se Energoinvest obrati za 3 ili 4 dana sa zahtjevom. Nema dileme da li će biti smanjenje. Samo je sad stvar procenta. Ja smatram i dalje da taj procenat može biti 30% minimalno. Kažete da nikada nisu dostavili parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine tu fakturu, odnosno cijenu gasa. Jeste li uvjereni da vlada federacije to ne zna? Može li se taj proces odvijati bez znanja vlade federacije koliko mi to plaćamo prirodni gas? Pa vidite, ja sam se zato i obratio prema resornim ministrima, jer smatram da oni znaju. I trebali bi znati. I ako na kraju krajeva ne želi građanima kantona, koji su najveći potrošači prirodnog gasa u kantonu Sarajevo, pa nek oni zatraži i nekim Energoinvest dostavi. Ja, znači, vrlo je jednostavna matematika, da građanima još bude jasnije. Znači, ugovor u Srbiji sa Gazpromom je isti kao Energoinvestov ugovor. Ako je kod njih cijena $360, pomnožite sa kursom dolara i vidjet ćete koja je to cijena. Energoinvest prodaje po 0,99. Ovo je ispod 70 feninga. Znači, tu ne uključujete PDV, nema ničega. A ono o čemu danas Energoinvest govori u svom saopštenju je da ima još određenih elemenata na cijenu gasa koji utiču da ta cijena bude tolika. Evo ja im kažem da to što oni kažu je 6 feninga. Znači 1,25 kajmova i to ono što su danas govorili iz PDV-a košta 6 feninga. Znači, beznačajno. Znači, jednostavno, ako postoji dobra volja u resornim ministarstvima, da se uđe u kalkulaciju, da im se zatraži faktura, ako i njima ne žele da dostave, na kraju krajeva imaju organi koji to mogu za 15 minuta obezbijeti. I da onda, jer matematika je vrlo jednostavna, ruska cijena puta kurs dolara, dva troška, jedan je trošak kroz Republiku Srpsku, jedan je trošak kroz sistem BH gasa i to je krajnja cijena. Znači, nema tu nikakve pameti. To je 10 minuta izračunat. Ali ako neko kaže kako ne može, a ne kako može, onda ćemo imati u gradu Sarajevo, odnosno u kantonu, ovo što smo imali prošle zime. Znači, dajte da jednostavno građani što više troše prirodni gas, jer pazite do kojeg apsurda je doveden gasni sistem. Vi imate vlasnika CNG postrojenja u Reljevu, znači komprimirano prirodno gas. I čovjek na svom postrojenju više ne preuzima Energoinvestov gas, nego znate gdje ide da preuzima gas? U Zvornik i u Brod. Pazite, apsurda. Znači, pazite dokle su doveli sa ovom cijenom gasa čitav gasni sistem. Znači, oni ne čine... Ali moramo biti pošteni pa reći da je vlada federacije odobrila trenutnu cijenu prirodnog gasa na prijedlog Energoinvesta. Slaže, pa zato sam se i obratio. Upravo tako. Dakle, vlada federacije zna po kojoj cijeni Energoinvest. A evo ja i podsjećam i molim ih da sad od aprila to smanje što više. Znači, da utiču na Energoinvest, da bude što manja razlika u cijeni i da ovo što je bilo od strane Gazproma, što će doći, bude uključeno u punom obimu i to je to. Znači, vrlo jednostavno. Ne treba nikakva, da kažem, velika škola za to, ali pitanje je da li ima dobre volje. Evo, nije bilo do sad, nije bilo na 1,37. Ajmo da vidimo će li sad biti. Ja sam učinio sa svoje strane što mogu i ja ću i dalje. Znači, vršiti pritisak, pa ako ova vlada neće, valjda ova koja će doći, onda, jer nadam se s tom vladom doći i novi vjetrovi koji će htjeti ovo i da na kraju krajeva naprave da jednostavno građani u kantonu Sarajevo plaćaju manje jer ova cijena zaista je neodrživa. Znači, preskupo je. Mnogo je toga preskupo, gospodine Bećaniću, između ostalog i prirodni gas. Izjavili ste da ne želite najavljivati drugi korak ukoliko ne dođe do većeg sniženja cijene gasa. Zašto? Na što ste konkretno mislili? Pa želim da im najavim, odnosno ne znam je li ih neko obavijestio da će vrlo, ja se nadam, biti vrlo brzo formirana federalna vlada i da će ona vlast koja čini vlast u kantonu Sarajevo biti sad na federalnom nivou. Pa jel oni misle da me niko neće pitati i da to izračunam? Jer neko misli od njih da ih neće zatražiti fakturu. Na kraju krajeva tražit će iz uprave za indirektno oporezivanje, nije problem. Znači, doće se do nje.
I ako sam ja pogriješio, ja ću se njima izviniti. Šta ćemo ukoliko ovaj proces formiranja nove vlade federacije potraje duže nego što i ko očekuje? Pa zato sam i uputio trenutnim i resornim ministrima. Znači, prvo mogu sam sačekati, ako da sam siguran da će to biti za 5 dana, nije meni bilo problem sačekati 5 dana. Ali ne znam zaista koliko će ovo trajati i logično bi bilo da onaj koji je obezbijedio građanima kantona Sarajevo istorijsku cijenu od 1,37, da sad napravi jednu interakciju zaista i da stvarno obori cijenu tu gasa, kažem, kao pripremu za narednu sezonu grijanja, da ne doživljavamo ono što smo doživljavali prošle sezone grijanja. Zašto je sporan, prema vašem mišljenju, državni zakon o gasu? On za mene nije sporan. Znači, zašto je sporno njegovo usvajanje na državnom nivou u Bosni i Hercegovini? Svi znamo ko se protivi, protive se politički predstavnici iz Republike Srpske. Zašto je ovdje, evo, važnije odakle ćemo dobijeti gas i zašto je, evo, i sada i u ovim situacijama, u ovim novim geopolitičkim odnosima gdje čak i Evropska unija, koja je uvela i 10. paket sankcija Rusiji, i dalje iz te iste Rusije uzima prirodni gas. Zašto je zapravo sada sporno da i mi nastavljamo uzimati prirodni gas? Njemačka, na primjer, uzima ruski prirodni gas u ovom trenutku. Apsolutno, vidite, znači ovdje trebamo samo računati dvije stvari. Znači, tačno je, još uvijek dio Evrope uzima prirodni gas iz Rusije. To je tačno. Ali to je sve manje i manje. Znači, grade se LNG terminali. Rusija, odnosno Njemačka, ja koliko znam, više ne preuzima gaz. Uopšte, kopnenim putem uzima još jedan mali dio gasa preko LNG terminala iz okruženja. Ali zar znači, u Bosni i Hercegovini i zvaničnicima, onim koji su na ne tako davno održanim opštim izborima obećavali građanima boljitak, ne bi trebalo da bude u interesu da nabave prirodni gas što je moguće jeftinije i što je moguće sigurnije za jednu zemlju poput Bosne i Hercegovine koja ipak zavisi o uvoznom prirodnom gasu? Pa ja se slažem s vama u potpunosti, ali kako mi da znamo šta je jeftinije ako nemamo neku novu interkonekciju, odnosno drugi pravac snabdijevanja? Ja ne mogu garantovati da, na primjer, na LNG terminalu se ne može sa pojedinom zemljom koja je veliki proizvođač gasa obezbijeti određena, da kažem, ili popust ili redovna cijena. Moramo li mi biti ovisni o ruskom gasu? Pa trenutno jesmo jer imamo samo jedan pravac snabdijevanja i snabdijevamo se preko turskog toka. Znači, mi ulazimo u jednu apsurdnu situaciju. Znači, susjedna Srbija trenutno gradi gasovod između Bugarske i Srbije preko koga će dobivati azerbejdžanski gas i pazite, prvi vrh Srbije je trenutno na telefonu ili u posjeti Azerbejdžanu i žele milijardu kubika. Činjenica, samo ne mogu da se dogovore o dužini trajanja ugovora. Azerbejdžan traži 15 godina, oni žele nešto manje godina. Znači, pazite, šta se radi? U čitava Evropa, znači, je apsolutno, znači, da bi građanima bilo jasno. Prije 2 ili 3 godine iz Rusije je uvezeno u Evropu, uvezeno preko 200 milijardi kubika gasa. Ove godine to neće, možda bude na razini neki 30-40 milijardi. Znači, to su tragovi gasa. I ono za godinu, 2 dana gotovo se može desiti da ne bude nikako. Znači, jednostavno, svi se prilagođavaju. Zakon o gasu koji ste rekli, ja razumijem zašto Republika Srpska ne želi. Ne želi jer jednostavno onda može samovoljno povećati cijenu transporta kroz Republiku Srpsku za 50% i ono, morate potpisati. E, kad budu pravila jednaka igre, onda je nebitno s koje strane je ulaz gasa, apsolutno je nebitno, nebitno je čiji je gas, jer su onda pravila igre ista za sve. E sad u ovom trenutku neko ne želi da ta pravila igre budu ista za sve. Znači, određene stvari, neko, pogotovo sad da ne ulazimo u priču o prijenosu nadležnosti i svega onoga što ta priča prati, ali jednostavno, treći energetski paket zahtjeva jednog regulatora. Niko ne kaže da ne mogu biti i entitetski regulatori, ali na državi mora biti, znači, uređenje tržišta, transport gasa i, da kažem, raspodjela kapaciteta, tarife, jer transport je javna usluga, a onda odakle gas, iz kog pravca, apsolutno nepno. Ako je jeftiniji iz Rusije, bit će iz Rusije. Ako je jeftiniji iz LNG terminala, bit će. Ako je jeftiniji iz Azerbejdžana, bit će od tamo. Znači, jednostavno, tada će biti, tržište će određivati čiji će gas biti, ali će biti
pravila igre je jednaka za sve i ja tu podržavam kabinet gospodina Bećirevića koji je upravo u tom segmentu, znači ništa loše, ni po koga, ni po jednog učesnika, nema loše namjere. Ali loša namjera ako vi ne želite da vam bude uređeno tržište. Znači, da vam, jer svugdje je tako. Znači, odemo u Srbiju je tako, odemo u Hrvatsku je tako, odemo u Sloveniju je tako, odemo u Mađarsku je tako. Znači, svi imaju jedan zakon, jednog regulatora, činjenica. Određene regije mogu imati i na tim regijama ili u entitetima bi se regulisalo distribucija gasa, ne znam, razvoj mreže unutar entiteta. Znači, niko nikom to ne spriječava. Ali ona prva pravila, znači gdje gas ulazi i prelazi državnu granicu, pa to je logično da država uređuje. To je u svemu, imamo u električnoj energiji tako. Elektroprenos, imamo NOS. Znači, ništa se ne traži od onoga što trenutno nema. Hvala lijepo gospodine Bećareviću na ovom gostovanju. Vidjet ćemo se, sigurna sam, ponovo bit će prilike da razgovaramo o ishodu ovog vašeg zahtjeva, a onda i o energetskoj situaciji. Hvala na pozivu. Ministar komunalne privrede u kantonu Sarajevo, Almir Bećarević, bio je naš gost. Ostanite i dalje s nama.